Pozdrav svima, u ovom videu radimo konstrukciju pravougaonika. Konstruiši pravougaonik ABCD ako je A jednako 8 cm i B jednako 3 cm. Dakle, date su nam stranice tog pravougaonika i prvo ćemo nacrtati ove dve duži. Dakle, imamo duž od 8 cm. To je stranica A i imamo duž od 3 cm, to je stranica B. Dakle, sa strane crtamo skicu, pravougaonik, sam naziv nam kaže, ima prave uglove, dakle imamo 4 ugla od po 90 stepeni, obeležit ćemo sa A, B, C, D. Kod pravougaonika znamo da su naspravne stranice jednake, dakle imamo ovde dužinu A i ovde dužinu A, ovde imamo B i ovde imamo B, dakle paralelne i jednake. Dakle, to je ono što treba da znamo. Sad, prvo crtamo polupravu, dakle krenut ćemo od temena A, pa ćemo nacrtati polupravu AX. Prvo što smo uradili jeste nacrtali smo polupravu AX. Zatim uzet ćemo šestar, izmerit ćemo dužinu stranice A i prenećemo tu stranicu iz temena A. Kad to uradimo dobijamo teme B. Dakle, stranica A, odnosno duž AB iz temena A, znači jedan ugao, i ovdje će biti teme B. Dakle, još samo ovo da zapišemo. Dakle, drugi korak. Imamo kružnicu K iz, dakle, centar je bio u tački A, poluprečnika 8 cm ili malo A kako hoćete. U preseku sa polupravom AX dobijamo tačku B. Imamo samo dva temena. Sljedeći korak, pošto znamo da je ovo pravougaonik, crtat ćemo ugao od 90 stepeni kod temena A. Može i kod temena B, sve jedno, ali mi ćemo sad kod temena A. Dakle, crtamo ovaj luk i onda pomerio mi se šestar, moram da se vratim. Dakle, ovdje je bitno da otvor šestera ostane isti. Evo ga. Vraćamo se. Dakle, imamo 60 i još 60. Dakle, sad imam ugao od 120 stepeni. Meni treba 90, pa ću ovaj drugi deo da podelim na pola i dobijem 60 plus 30, što je 90 stepeni. Sad ćemo samo povući ovaj drugi krak tog ugla i ovdje ćemo obeležiti sa A, Y. Dakle, treći korak, možete ovo različito zapisati kako ste već naučili. Dakle, imamo ugao, napisat ću ovako, ugao Y, A, X jednako 90 stepeni. Dobro, to je bio treći korak i sad možemo da prenesemo stranicu B. Dakle, tražimo teme D. Dakle, iz tačke A tražimo teme D tako što ćemo preneti dužinu stranice B. Dakle, merimo ovih 3 cm i ovako. Baš mi se poklopilo sa ovim lukom od malopre. Dakle, ovdje imamo tačku D. Dakle, četvrti korak. Imali smo kružnicu K1, centar u tački A, 3 cm poluprečnik, u preseku sa AY dobili smo teme D. I sad imamo posljednji korak. Dakle, ovdje već imam stranicu B izmerenu na šestaru, pa ću prvo iz teme na B preneti tu dužinu. Ovako negde. Gore.
I sad merimo dužinu stranice A i iz temena D tražimo presek sa ovim lukom koji smo sad dobili. Evo ga. Dakle, u preseku ta dva luka dobija se tačka C. Dakle, u preseku stranice B i stranice A mi dobijamo tačku C. Dakle, B prenosimo iz temena B, A prenosimo iz temena D i gde dobijamo presek nalazi se teme C. Sad samo spojimo temena. I ovim je konstrukcija završena, još samo da upišemo ovaj posljednji korak, dakle peti korak, neka kružnica K2, centar je bio u tački B, poluprečnik 3 cm, u preseku sa kružnicom obeležit ćemo sa K3, dakle centar je bio u tački D, poluprečnika 8 cm i u preseku ove dve kružnice dobija se teme C. I ovim je konstrukcija završena. Pozdrav!